Bismillah wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahda la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا وحق القول للكافرين. قال سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه شافع لأهله يوم القيامة. صدق الله العظيم، صدق رسول الله، صدق حبيب الله، أو كما قال. Poštovani prisutni vjernici, zahvala pripada stvoritelju Allahu Đelešanuhu, neka je najlepši blagoslov, mir, spas na posljednjeg Božeg poslanika, Allahovog miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe, na vjernike i na sve muslimane do sudnjega dana. Allahum amin. Molimo Allaha Đelešanu da Allah Đelešanu pomogne muslimane širom ovoga dunjaluka, posebno naročito u Maroku, koji su doživjeli jedno veliko iskušenje, zemljotres, i sve nas da se čuva njegove kazne, njegove sržbe i njegovog nezadovoljstva. Allahum amin. Braćo moje, mi smo prošlog puta smo govorili o namazu kao stup vjere. Rekli smo nekoliko hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, citirali smo nekoliko ajeta koji govore o obaveznosti namaza i o obaveznosti obavljanja namaza u toku dana i u toku noći. Znači, Allah Dželešanuhu je obavezao svakog vjernika kroz sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i kroz kuranski govor da pet namaza koje je propisao su stroga dužnost svakog punoletnog muslimana. Čak kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada dijete razazna koja je desna, a koja je lijeva strana, onda ga podučavajte namazu, kaže poslanik sallallahu alejhi vesselam. Pa ako odbije, onda i neke disciplinske mere se moraju primijeniti. Pa smo rekli, citirali smo hadis, da prvo zašto će čovjek biti pitan na sudnjem danu je namaz. Pa smo rekli da je Allah Đelešanu u Kur'anu propisao namaz kako bi se vjernici sačuvali Allahove Đelešanu sržbe i približili se zadovoljstvu Allaha Đelešanu. Pa smo citirali Božeg poslanika alejhi salatu vesselam, koji je kazao da je između namaza i idolopoklonstva ostavljanje samog namaza. Tu ima naravno rasprave među islamskim učenjacima da li onaj koji negira namaz, da li je nevjernik i kakav je status onoga koji ne negira namaz, ali iz lenjosti ne obavlja Allahu Đelešanuhu na taj namaz. O tome sad nemamo dovoljno vremena da promuhabetimo ili da razgovaramo ili da tefsirimo, ali ćemo spomenuti 4 kuranska ajeta ili nekoliko kuranskih ajeta koji govore o važnosti obavljanja namaza i o posljedicama ukoliko čovjek izbjegava taj namaz. Prvo, braćo moje, prvo, Allah Đelešanu u Kur'anu kaže, znači, nama je ovdje važan kur'anski ajet i govor poslanika alejhi salatu vesselam, nakon toga ide tefsir ili govor islamske uleme. Kaže Allah Đelešanu u Kur'anu: وَمَنَ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ko bude okrenuo, kaže Allah Đelešanu, glavu od moje knjige, taj će teškim životom živjeti, kaže Allah Đelešanu. وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. I na sudnjem danu ćemo ga, kaže Allah Đelešanu, slijepa proživjeti. Posljedica ostavljanja namaza, posljedica okrećanja od propisa kuranskih tekstova koji kroz imperativ naređuju svakom vjerniku pojedinačno namaz, je, braćo moja, vuče sa sobom dvije kazne. I dunjalučku i ahiretsku kaznu. Znači, ima Allah Đelešanu, kad hoće, on ostavi nekog pa ga kazni na budućem svijetu, ali mu da da proživi ovaj dunjaluk. Po pitanju namaza, po pitanju okretana od Allahove Đelešanu knjige,
Znači onaj koji okrene glavu od Allahove Đelešanu knjige, on doživljava dva poniženja, kaže Allah Đelešanu. Prvo poniženje je, kaže Allah Đelešanu, dat ćemo mu težak život da proživi na ovome dunjaluku. Težak život, tegoban, pun tuge, pun depresije, pun anksioznosti, pun nezadovoljstva. Ne mora da znači da onaj ko ima, da on zadovoljno živi. Znači, odmah kad se kaže teškim životom će živjeti naš narod, možda to može da ukapira na način, živeću sa manje materijalnih sredstava, bit će mi teško, bit će siromašan. Ne, najveće siromaštvo jeste siromaštvo duše, braćo moje. I tu se nalazi najveća tuga, to je meta najveće tuge. Fa inna al-ghina ghina nafsi. Najveće bogatstvo je bogatstvo duše, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I najveće siromaštvo je siromaštvo duše, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ima čovjek, uživa u blagodatima, Allah mu dao to zadovoljstvo, ali ga tuga pritisla, brige. Sam sebi nabija pritisak, jer nema izduvni ventil da nahrani dušu i da se pokori stvoritelju koji mu je sve to dao i da mu se zahvali na tim blagodatima. To je samo jedan površan komentar teškog života. Vi znate koliko je teško kada je čovjek tužan, kada je zabrinut. Tuga i briga su dva najteža neprijatelja na ovome svijetu. Druga stvar, nahšuruhum yawmal qiyamati a'ma. Takve koji budu okrenuli glavu od moje knjige, kaže Allah Đelešanu, proživjet ćemo je na sudnjem danu slijepe, kaže Allah Đelešanu. Zamislite na sudnjem danu u toku tog ispitivanja, ko je bavio hađ ili umru, zna kakve su gužve oko naše svete Kabe. E, zamislite da je čovjek u tom trenutku slijep i da ne zna da li će lijevo, da li će desno, velika galama, velika gužva, veliki strah, veliki nered, ljudi u iščekivanju, a čovjek slijep. Zbog čega? Zbog ostavljanja namaza. Znači, posljedice ostavljanja namaza sobom povlači, braću moja, kaznu ovoga i budućeg svijeta. Druga stvar, posljedica ostavljanja namaza, kaže Allah Đelešanu, jeste da Allah Đelešanuhu ostavljača namaza baca u najviše ambise džehennema. Pa kaže Allah Đelešanuhu u Kur'anu, kada budu stanovnici džehennema međusobno razgovarali, ma selekekum fi sekar, pitaće jedni druge, šta je vas dovelo u džehennem da nas Allah sačuva? A odgovorit će oni koji su ostavljali namaz, qalu lam nakum minal musallin, kaže, mi nismo bili od onih koji su klanjali namaz. وَلَمْ نَكُنُطُ عِمُ الْمِسْكِينَ, i nismo bili oni koji su upućivali ljude da hrane miskine, siromašne, siročadi, da pomažu oni koji su muftašni pomoći. Znači, ambis posebnog džehennama je sekar. Tamo u tefsiru stoji da je to sagorevanje kože nakon što se gori cijelo tijelo kod čoveka, obnavljanje kože, pa nakon toga opet novo sagorevanje kože, da nas Allah sačuva takvih kazni. Pa kaže Allah Đelešanu u Kur'anu također u suri Al-Qiyama, فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّا وَلَا كِنْ كَذَبَ وَتَوَلَّا. Nakon kazne Allah Đelešanu kaže, nisu فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّا, nisu sadaku davali, nisu namaz obavljali, وَلَا كِنْ كَذَبَ وَتَوَلَّا, nego su glavu kretali i kaže lagali su, odbijali su propisa Allaha Đelešanu. Nisu htjeli Allahu Đelešanu da se pokore na 5 dnevnih namaza i da rade dobra djela sa kojima Allah Đelešanu je u Kur'anu zadovoljan i koje je poslanik svojom praksom potvrdio. Znači, tegobne posljedice su ostavljene namaza, braćo moja. Pa kaže Ibn Mesud radijallahu anhu, toliko su se ashabi poslanika alejhi selam trudili, a to je sad zasebna tema, da klanjaju namaz u džematu, da su svi klanjali, ali kaže, oni koji nisu klanjali, već su bili poznati u društvu kao munafici. A to sve aludira, kao islamska ulema, na jedinstvo muslimana, na zajednički namaz, na jedinstvo safova, na čuvanje tog jedinstva, ili jedinstvo, svetost muslimana u Kur'anu. Molimo Allah da nas Allah, braćo moja, učvrsti, da nas uputi, da se odazovemo, da nam svijest probudi, da čovjek razmisli šta je njegova obaveza, kako mu je lakše, da li sa namazom ili bez namaza, da li će lepše da živi dok Allahu Đelešanu se pokorava ili će da živi lepše nakon što Allahu Đelešanu bude nepokoran. Molim Allaha Đelešanu da nas Allah Đelešanu upiše od onih sa kojima će on biti zadovoljan, jer je namaz svjetlo svakog vjernika. Da bi to svjetlo bilo upotpunjeno, braću moja,
čovjek mora da bude od onih koji upotpunjava Allahove dželešanu propis. Ne može delimično da radi stvari. Wa aqimu salata wa atu zakata wa rke'u ma'arake'in. I namaz klanjajte i zakat dajte, kaže Allah dželešanu. Wa rke'u ma'arake'in. I klanjajte se onima koji namaz klanjaju, kaže Allah dželešanu. A te'murune nase bil birri. Kaže, zar da jedno govorite, a da drugo radite. Znači, ako smo vjernici, pravi vjernici, onda vjernik treba da upotpuni i da objedini i riječi i djela. Samo još jedan detalj. Kaže imam Ahmed ibn Hanbel radijallahu anhu, poznati islamski pravnik. On kaže, kada su ga pitali šta radi sa ostavljačem namaza. Kaže Ahmed ibn Hanbel, onaj ko ostavi namaz i ko poriče namaz, treba ga ubiti. A Ebu Hanife je tu malo fleksibilniji jer uzima neke druge razloge, to je opet zasebna tema. Ebu Hanife kaže da takvu osobu treba prevaspitavati i tražiti da se vrati Allahu Đelešanuhu, ne bi li se pokajala i ostavila ono sa čim Allah Đelešanuhu nije zadovoljna. Znači, kod svih islamskih učenjaka, braćo moje, je rigorozno tumačenje u Kur'anu i u hadisu po pitanju ostavljača namaza. Namaz je stup, namaz je temelj, namaz je ponos, namaz je budućnost, namaz je spas, namaz je svjetlo. Ko hoće spas i ko hoće da bude od pravih, istinskih vjernika, muslimana, mu'mina, muhsina, on će se Allahu dželešanu pokoriti ili će raditi na tome da usavrši i da upotpuni svoje namaze koje zostavlja. Molimo Allah da nas Allah čuvasi i prosti grije. Allahum amin. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam da na danu džume postoji trenutak kada Allah dželešanuhu ne odbija dove svoje robove. Islamska ulema kaže da je to trenutak kada imam silazi sa minbera do laskom i hrap. Nakon džume namaza bit će postavljena seđada za naše vakufske kuhinje koje se gdje se svake treće džume u toku mjeseca postavlja seđada za potrebe naših gladnih komšija ili susjeda. Imamo preko 2000 registrovanih korisnika vakufske kuhinje, zbog toga pozivam ili na tu adresu pozivam sve vjernike da pomognu ili da podrže ovaj hajli projekat. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus salam.